Nastavljaju se ulaganja vlade Srpske u infrastrukturne projekte u Rogatici. Više od pola miliona maraka investiraće se u nekoliko objekata. Dogradnja dječijeg vrtića, sportska dvorana, tržnica, stambeni objekti. Investicije su u Rogatici za čiju je realizaciju vlada već izdvojila novac. Vijest o boljim uslovima za rad posebno je obradovala 80-godišnju Radomirku Despotović, koja već četvrt vijeka, otkako je izbjegla iz Sarajeva, svaki dan provodi za pijačnom tezgom. Loše, skroz. Znate, kad pune vjetar i snijeg i kiša, nema gore nego što je. Jeste li čuli da se gradi nova pijaca? Pa čula sam. Pa neće li šta biti bolje? I hoće. Objekat izgrađen 50. godina prošlog vijeka izvjesno je dobija nove obrise. Pijaca će se sastojati iz dvije organizacije jedinice. Jedan će dio biti otvoreni, nadkriveni tip i bit će predviđen za taj tip trgovine. A ovaj drugi dio će biti zatvorenog tipa, predviđen za one proizvode koji zahtijevaju te neke higijensko-tehničke uslove za tu vrstu prodaje. Mjesna zajednica Novo naselje nekada je to zaista i trebalo da bude novo naseljeno mjesto tadašnjim izbjeglim i raseljenim stanovništvom. Taj projekat, nažalost, nije realizovan, ali se od ideje da se ovdje gradi ne odustaje. Donijeli smo odluku da se ide u izgradnju zgrade za mlade bračne parove po povoljnijim uslovima, pa tako da ćemo dalje ići korak po korak. 22 stambene jedinice trenutno, mada ima dosta aplikacija, odnosno nekih 55 zainteresovanih. Sredstvima lokalne zajednice u Rogatici je izvršeno i uređenje zgrade opštine, a predstoji i završetak projekta vodosnadjevanja 200 domaćinstava u prigradskim naseljima.